Već su vam govorili o Sari Đinđić, djevojčici iz Bijeljine koja boluje od akutne leukemije 4. stepena. Sara je hospitalizovana na hemato-onkološkom odjeljenju pedijatrijske klinike u Banja Luci. Ljekari predviđaju da bi do njenog ozdravljenja trebalo proteći 2 godine liječenja. Nažalost, Sarini roditelji nisu u dobrom materijalnom položaju, stoga mole sve ljude dobre volje za pomoć i razumijevanje. Tokom mjeseca maja za pomoć Sari Đinđić otvoren je i kratki humanitarni broj koji možete pozvati, a on glasi 1411. Prvi ciklus liječenja na odjeljenju hemato-onkologije u kliničkom centru Banja Luka trogodišnja Sara dobro je podnijela. Nakon višednevnih iscrpljujućih terapija, djevojčica je s majkom stigla kući. Razdragana zbog susreta sa ocem i bratom, na trenutak se vratila u svoj bezbrižni dječji svijet do nove hemioterapije. Puno kazirne! Puno! A jesi ti dobra djevojčica? Jesi? A gdje si ti bila? Jesi bila u Banja Luci? I šta si tamo radila? U bolnici. I šta je bilo u bolnici? Vackala mi. Vackali su te? Jel te bolilo to? Za Sarinog oca Zlatka saznanje da je njegova djevojčica oboljela od teške bolesti, akutne limfoblasne leukemije, bio je strašan udarac. Iz prvobitnog šoka otrgli su ga profesori u Bijeljinskoj muzičkoj školi gdje je Zlatko zaposlen kao domar. Organizovali su humanitarne koncerte na kojima su prikupljali neophodnu novčanu pomoć jer Sarini roditelji nisu u mogućnosti da sami obezbijede sve što je djevojčici potrebno u ovoj teškoj borbi za njeno izlječenje. Što se tiče njenog liječenja, ona je osigurana preko mene, ono jedino za putovanje, za stanarinu, za... Ima lijekova nekad kad fali, mi moramo, imamo uvijek na njeznom računu, držim 2000 da ne bi nešto zafalo veće. Pošto se zna da jeste, kaže da im zafali taj lijek, da im nestane, pa mora roditelj da nabavi, pa oni mogu ono da dobiju taj novac nazad, ali to je uglavnom dugotrajno, ali se vrati opet. Sada ste postanari zato da bi Sara imala bolje uslove, da bi odrastala. Potrebna je tako malo i bolja ishrana, da bude se svi... Higijena vrhunska, baš moramo sve na sad, baš da se i što se tiče preparata za čistoću, i što se tiče ishrani, i što se tiče svega, generalno. Mora da bude... Saznanje da se njegova mala sestrica teško razboljela mnogo je pogodilo i Sarinog 14-godišnjeg brata, koji se ne odvaja od svoje sjeke koja je došla na kraći kućni odmor. Čim je ona otišla u bolnicu, to je prije prvi put, ja sam 7 dana bio bolestan, nisam mogao iz kreveta ustati, temperatura. Misliš da je to sve posljedica njene bolesti, je li tako, naskirao se puno, je li tako? A jest. Evo, kako sada, kad je sestrica došla, poželi se, je li se promijenila? Jest, mnogo se promijenila. Kako je se promijenila? Pa, i kosa je malo opala i sad, ono, nije ko što je prije, ono, bilo prije, ono, još igrala se, ono, iskače, još mnogo živahnija, sad je pomalo, ono, mirna i tako to. Najveća podrška na putu za Sarino ozdravljenje je njena majka, koja mora biti i hrabrija i jača nego što jeste. Kažu da je pozitivno odreagovala na ovu prvu fazu liječenja. Sad smo malo kod kuće, pa onda idemo na tu drugu fazu liječenja. Onda je kažu još teža nego ova prva. Kako vi izdržavate sve to? E tako, vjerom u Boga i nada da će se ona izliječiti, da će jednog dana povesti kući za nje bolci. Ima dobrih ljudi? Ima. Zahvaljujući Bogu i zahvaljujući dobrim ljudima koji su nam pomogli do sada i obezbijedili ovo i eto. Mi smo obezbijedili Sari, dali joj igračke, odemo, vratimo se bez problema, tamo joj priuštimo sve lijekove što zatreba, koji nemaju tamo na odjeljenju, mi joj kupimo i eto tako, tako su nam pomogli. Treba li vam nešto još? Nama treba samo da se Sara izliječi ako buda. Samo da ona ozdravi. Znači, dragi Bože, samo da se ona izliječi. S obzirom da se porodica Đinđić nalazi u teškoj materijalnoj situaciji, svaka pomoć im je dobro došla. Od 1. maja u funkcije i humanitarni broj 1411. Pozivom na ovaj broj donirat ćete 1 marku za liječenje Sare Đinđić, 3-godišnje djevojčice koja čeka svoju drugu životnu šansu.